U vestima u pola sedam pogledajte. Kako rasplet političke krize vidi premijer Dritan Abazović. Kako je proteklo saslušanje u tužilaštvu bivše direktorke plantaža Verice Maraš. Željezarci počeli da dobijaju otkaze, premijer sjutra na sastanku sa elektroprivredom. Kako se izboriti sa sušom, alarmantna situacija u svijetu, a kako je u Crnoj Gori. Više o svemu u pola sedam.